Online kupovina, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj, popularnija je no ikad, a prednost i sigurnost kupovine iz vlastitog naslonjača osobito dolazi do izražaja u današnje vrijeme ograničenja zbog koronavirusa. Jedina hrvatska internetska trgovina s višekanalnom prodajom je Žuti klik Hrvatske pošte. Naša najveća prednost je višekanalni model prodaje. Po tome smo jedinstveni u Hrvatskoj, to znači da kupci mogu nabaviti svoje proizvode na internet stranici Žuti klik, mogu nabaviti u poštanskim uredima, njih je 1016 diljem Hrvatske i preko našeg kontakt centra. Znači, tu smo usmjereni na sve kupce, oni koji su informatički pismeni ili su manje pismeni, koji imaju računalo ili nemaju računalo, zaista pokušavamo biti svima na dohvat ruke. U 14 kategorija raspoređeno je čak 50.000 proizvoda, a plan je do kraja godine taj broj udvostručiti. Žuti klik je među prvima prepoznao kako je nužno pomoći malim domaćim proizvođačima u plasmanu njihovih proizvoda, pa je u svoju ponudu uvrstio i domaće proizvode OPG-ova. Ono što je zanimljivo, naša najbolja, odnosno najjača kategorija, možemo to tako reći, najtraženija je kategorija klikni na domaće, to su proizvodi domaćih poljoprivrednika, malih gospodarstvenika i tu zaista imamo širinu ponude kako je možda veća nego na samoj tržnici. Hrvatska pošta ovim je približila poljoprivredne proizvođače kupcima diljem Hrvatske, potaknula ruralni razvoj te pomogla OPG-ovima u plasmanu domaćih proizvoda. No, ono što je jedinstveno i najinteresantnije, svim OPG-ovima Hrvatska pošta nudi kompletno rješenje za internetsku prodaju. Vrlo često, pogotovo mali proizvođači, su zbunjeni kako će oni te svoje proizvode plasirati. Znači, mi ćemo za vas odraditi sve. Od samog plasiranja proizvoda na webu, od distribucije proizvoda do krajnjeg kupca, od marketinške pomoći i korisničke podrške koju vrlo često ima upite o samim proizvodima, o nekakvim eventualnim reklamacijama. Znači, zaista Žuti klik je tu za vas da bi odradio sve poslove koje bi inače vi trebali sami napraviti. Usluga je funkcionalna i jednostavna, kako za kupce, tako i za proizvođače. Gabriela Belošević iz Bjelovara preko Žutog klika prodaje svoje domaće i zdrave jabuke. Za Žuti klik smo se odlučili zbog jednostavnosti procesa narudžbe, zato što je dovoljno da netko tamo klikne naš proizvod i količinu koju želi, može izvršiti plaćanje odmah putem interneta ili platiti pouzeću, što za nas predstavlja maksimalno pojednostavljen proces nego da mi sami obrađujemo te narudžbe putem mailova. Mi samo spakiramo proizvod i neko iz Žutog klika dođe, pokupi pakete i dostavi ih na adresu. U vremenima kad je dostupnost domaćih proizvoda od izuzetno velike važnosti, Žuti klik je povezao poljoprivredne proizvođače sa kupcima, pa tako jabuke iz Bjelovara putuju u Liku, a lički krumpir dostupan je i na otocima.